Gosti iz Vrbovca predstavili su se igrama svoga kraja. Kažu da je to jedan od najboljih načina da svojim vršnjacima iz Srema izraze zahvalnost, a time se i prijateljstva produbljuju. Za sad nam je lepo, malo je bilo umorno putem, ali pokazat ćemo se prosto i nadamo se da će se svidi publici. Nama se jako sviđa ovdje i došli smo ovdje da predstavimo igre našeg kraja. Umetničko društvo Jovan Kojić ima 40 aktivnih članova, a ovoga puta 20 najmlađih pokazalo je svoje umeće. Ovo je lep način da se neguje tradicija i zbliže deca sa Kosova i Metohije sa decom iz Srema. Ta saradnja traje već 7-8 godina i više, tako da na njihovu preporuku mi smo ovdje danas u osnovnu školu u Branko Radičević u Nikincima i nadam se da ćemo uspostaviti buduću saradnju i sa Nikincima, i sa Rumom i sa mnogim drugim mestima širom Vojvodine. Poseta je organizovana po prvi put, a iz Nikinačke osnovne škole raduju se nastavku saradnje. Noć je kod naših porodica, odnosno roditelja učenika i naših učenika, nakon toga oni već sutra rano ujutru putuju dalje, tako da su vrlo kratko u gostima, ali negdje je ovo početak saradnje, imao u planu i potpisivanje povelje o nekoj, da kažemo, dugoročnijoj saradnji i možda se desi neko razmenjivanje iskustava. Godinama unazad humani ljudi Srema na velike praznike nose darove deci na Kosovo. Kažu da je to najmanje što mogu za njih da učine, a ovoga puta su domaćini, što je veliko zadovoljstvo. Nastavljamo saradnju i na teritoriju ove opštine. Ja sam tu da pomognem koliko god mogu svojom aktivnošću. Uskoro idemo dole opet na Kosovo, opet ćemo doprinuti nekim humanitarnim radom dole. Događaju je prisustvovao i pomoćnik predsjednika opštine Ruma za kulturu i obrazovanje Stevan Kovačević, istakavši da lokalna samouprava ovakve događaje svesrdno podržava jer je potrebno da postoji veza srpskog naroda u Vojvodini i na Kosovu i Metohiji. Mi ohrabrujemo svaki napor i svaku aktivnost koja je usmjerena ka tome da tim našim ljudima damo podršku, jer znamo da bismo sačuvali Kosovo, moraju pre svega oni opstati tamo. I znamo da je njima najteže, ali da oni Kosovo sačuvati bez naše podrške ne mogu, zato je neophodno da se bolje upoznajemo, da se zbližavamo, da jedni drugima dajemo snagu u borbi koja nije laka, ali koja će svakako rezultirati time da će Kosovo i Metohija ostati u sastavu Republike Srbije. Saradnja će se nastaviti u narednom periodu, kažu organizatori, a deca sa Kosova i Metohije ostaće nekoliko dana u poseti Sremu.